Ni godinu nakon što su u policijskoj akciji zbog šverca kokaina uhapšeni Budimir i Marina Krstović, i dalje nema odgovora na pitanja da li još neko stoji iza ovog posla, ko su ostali akteri, ali nikako je od početnih 1400 kg oduzetog bijelog praha u optužnom aktu završilo 200 kg manje. S druge strane, advokati optuženih, ali i porodica Krstović, i dalje tvrde da nemaju veze sa ovom drogom. Porodica Krstović se obratila Europolu sa upitom da, ukoliko postoje poruke koje bi se odnosile na ovaj tovar opojne droge, da se obavezno i što hitnije dostave nadležnom tužilaštvu. Sama ta činjenica dovoljno govori koliko su isti spremni da ne samo dokažu da su nevini, već da idu do kraja i da dokažu da, dakle, apsolutno nemaju veze sa predmetnim tovarom opojne droge. U međuvremenu, odbrana drugi put traži od Ustavnog suda da njihovi klijenti budu pušteni iz Spuškog zatvora. Podsjećaju da su te sudije prvu njihovu žalbu usvojile, ali su Viši i Apelacioni sud ostali pri ranijem stavu. U prethodnoj odluci on je utvrdio da se naši branjenici potpuno nezakonito nalaze u pritvoru, budući da oni dokazi koji su ponuđeni od strane nadležnog tužilaštva nisu dovoljni za postojanje osnovane sumnje kao materijalno-pravnog osnova u smislu uslova za određivanje i produženje pritvora. Dakle, naši branjenici se potpuno nezakonito nalaze u pritvoru. Jovanović tvrdi i da su njihovi klijenti optuženi na osnovu pogrešno prevedene rečenice sudskog tumača, koji je otišao korak dalje i dodao nepostojeće riječi, a što je utvrđeno i tokom suđenja koje je u toku. Jedna rečenica bila je osnovi za pokretanje postupka protiv špeditera Đoka Drobnjaka zbog pola tone kokaina koji je kasnije pronađen u magacinu kompanije Voli u Podgorici. Način šverca kokaina bio je identičan onom koji je opisan i u slučaju Krstovića. Ali je Viši sud smatrao da ne postoje dovoljno čvrsti dokazi protiv Drobnjaka, a potom obustavio postupak protiv njega.